Navodno, imenovanje njemačkog političara Kristijana Šmita kao visokog predstavnika u BiH predstavlja primjer grubog miješanja u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine, čime se krši član 41 Bečke konvencije o diplomatskim odnosima, navodi se u 26. izvještaju Republike Srpske Savjetu bezbjednosti UN-a. U izvještaju se navodi da je Šmitovo imenovanje potpuno nelegitimno, jer Upravni odbor Savjeta za sprovođenje mira nema pravni osnov da imenuje novog visokog predstavnika. Ni Dejtonski sporazum, niti Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija nisu Savjetu za sprovođenje mira ili njegovom upravnom odboru dali ovlašćenje za imenovanje Kristijana Šmita za visokog predstavnika u BiH, ističe se u izvještaju Republike Srpske Savjetu bezbjednosti UN-a. To što je Kristijana Šmita navodno imenovala samo šačica članova upravnog odbora PIK-a, samo je demonstracija sile koja nema nikakve veze sa pravom ili pravnom procedurom. PIK je ad hoc, samoimenovani skup zemalja i organizacija koje nemaju osnivački akt, ni međunarodni mandat, niti bilo kakvu legitimnu nadležnost. U drugom dijelu izvještaja navodi se da visoki predstavnik do 2021. godine u nedostatku međunarodne podrške nije nametnuo ni jednu odluku ili van sudske kazne tokom 10 godina. Međutim, u posljednjim danima svog mandata na poziciji visokog predstavnika, Valentin Inzko, posljednji visoki predstavnik, nametnuo je zakon kojim kriminalizuje izražavanje određenih mišljenja o istoriji iz vremena sukoba u BiH. Inzkovi nezakoniti dekreti još jedan su primjer kako takozvana međunarodna zajednica zanemaruje vladavinu prava, a kojoj se to ne uklapa u plan. Kada je riječ o Ustavnom sudu BiH, u izvještaju se ističe da, umjesto da ispunjavaju svoju obavezu i pridržavaju se Ustava BiH, većina sudija koju čine 3 stranca i 2 bošnjaka izuzetno često je potvrđivala neustavnu centralizaciju koju su vršili visoki predstavnici, kao i slabljenje Ustavom garantovanih mehanizama zaštiti konstitutivnih naroda BiH. U izvještaju se podsjeća na Ustav BiH u kojem se navodi da sve vladine funkcije i ovlašćenja koja nisu ovim Ustavom izričito data institucijama BiH pripadaju entitetima. Također, Ustavni sud BiH uporno lišava Republiku Srpsku njenog javnog zemljišta, pa je tako u septembru sud našao da šumsko zemljište kojim Srpska upravlja već skoro 3 decenije ne pripada Srpskoj.